kameru. Mora da snima. Evo nešto, oni sjeći. Došli smo i do onoga najsvečanijeg dijela kada ćemo dodijeliti i nagrade najboljima. Počeš ćemo krenuti od proglašenja Fair Play ekipe. Za Fair Play ekipu turnira 17 zlatnih proglašeni su momci iz Bosne Reutlingena. Pozivamo predsjednika Pehariju da preuzme svoju nagradu. Koliki si je tako sitan korak? Hajde, Bargi! Bravo, Bargi! Bravo, ovako ima nesretno. Svijetu, sad se postavlja. Samo sredstvo prvenstvo ima. Jel oni ne imaju pehara? Nema, samo par. Bargi, ja se posle vam, Treće plasirana ekipa turnira jeste 17 zlatnih, a to su činili Dedić Mešak, Ahmetović Davud, Đapić Fahrudin, Vujić Senaj, Smajlović Čamil, Muhamed Begović Dželija, Barčić Muamer, Mehidić Mirsad i Kulašević Sanil. Oni svakako osvajaju peharu 600 konvertibilnih maraka. Za trećeplasiranu ekipu, naravno svi fudbaleri dobit će i medalje. Čestitamo. Hajde slikam. Hoćemo ovdje sad, jel? Hajde ovdje, hajde ovdje. Neki sjedu, dobro. To ćemo mi kasnije. Momci. Druga plasirana ekipa. Ne moraš ih sad slikavati. Znači, na kraju će sad će svi stati, ostanite ovdje, bit će ima na kraju. Ostanite ovdje iza svi. Možete stati ovdje ispred. Druga plasirana ekipa jeste ekipa Sabit Zehić iz Nezuka. Oni će osvojiti 1200 konvertibilnih maraka pehar, a ja ću ovako pozivati jednog po jednog kako bi primio svoju nagradu. Mehminović Huso. On je ujedno proglašen iz najboljeg golmana turnira 17 zlatnih. Hasanović Mirza. Ibrišević Davod.
Ibrišević Elvis. Pusić Emra. Hidić Nusret. Sultanović Pahret. Halilović Salkan. Ibrahim. Pozivamo predstavnika ekipe Sabita Zehića Nezuka, Smajla Zehića da preuzme pehar i nagradu. Došli smo i do najboljih na ovom trodnevnom turniru. A oni su Dasnezu, Denin Jukić, Zijad Ramić, proglašen najboljim igračom turnira 17 zlatnih. Mahir Hođić. Bešaramić. Ibrahim Huseinović. Husein Musić. Avdo Huskanović.
pozivamo predstavnika ekipe pobjedničke da snezuk Alena Salihovića da preuzme pehar i nagradu pobjednika turnira 17 zlatnih. Nikad se bolje ništa postavlja. Ajde gazda, ajde gazda. Ajde, ajde malo. Ajde malo. Pozivamo još jednom sve vas da ste tu na tribinama, da ustanemo svi zajedno i za kraj turnira poslušamo himnu Bosne i Hercegovine u čast 3 najbolje ekipe memorijalnog turnira 17 zlatnih. Ne pojačaj!